Biciklizam je jedan od najboljih primjera kako ispravno razvijati ekološku kulturu u jednoj zajednici, organizovanom vožnjom od gradske zone do ekovizitorskog centra, prema mišljenju Snežane Jagodić-Vujić, predsjednika ekološkog udruženja Ekoput, promoviše se zdrav i ekološki ispravan način kretanja građana. A da je ovo ozbiljan projekat, potvrđuju i analize i ankete u vezi stanja u saobraćaju koje su nedavno sprovedene. U proseku prođe za 60 minuta oko 1000 povozila. U petak kad smo radili, znači 20. kad smo radili monitoring, pretežno su bili po jedan, znači, u automobilu. U subotu, znači, odnosno juče, bila je malo bolja situacija, znači bilo je više auta koji su imali, znači, dva ili tri putnika. Auta koje su prošle, koje su imala 4 ili 5 putnika, su uglavnom bili taksi vozila. Promocija više pješačenja i vožnje bicikla od strane ekološkog udruženja zastupljena je u Bijeljini već 10 godina unazad, a ove godine prvi put se gradska uprava priključila u obilježavanju Evropske sedmice mobilnosti kao jedan od 2000 gradova u preko 40 zemalja, sa namjerom da u narednom periodu više doprinese razvoju ekološko kvalitetnijeg života. Sproveli smo niz akcija tokom ovih 7 dana i možemo reći da smo anketirali čak preko 1000 građana sa nizom pitanja koji će uticati na buduće strateško opredeljenje grada Bijeljina po pitanju urbane mobilnosti. Podrška rekreativnoj biciklijadi stigla je i od članova ekološkog udruženja Sačuvajmo Drinu iz Badovinaca. Za ove ekološke entuzijaste ovaj vid rekreacije predstavlja najpoželjniji način života, naročito za savremenog čovjeka, jer obuhvata zdravlje i razvoj ekološke svijesti. Prevashodno zbog guže u saobraćaju, zbog izduvnih gasova, znači zbog zdravlja, a rekreativna vožnja je svakako doprinosi zdravlju svih građana, znači i preporučujem mnogima po gradu. Već naredne godine nastavit će se sa izgradnjom preostalih biciklističkih staza na području grada, a ideja da se vikendom samo jezgro grada zatvori za saobraćaj, po svemu sudeći, zaživjet će vrlo brzo.